Trojko, drugarice, opleti mi. Poštovani gledalci, u današnjoj emisiji podsjećamo i na to zašto antifašizam, koliko je danas ideja antifašizma jaka i da li je fašizam uvijek lako prepoznati i definisati. Povod za ovu kratku 15-minutnu priču imamo svakodnevno u našoj maloj, različitostima bogatoj zajednici, koja je još 90. godina ušla u zamku podjela, negiranja drugog i drugačijeg, zaboravljajući vrijednosti na kojima se gradila i bila primjer Evropi. Antifašizam je jedna od temeljnih vrijednosti savremene i moderne Evrope. Sve ono što se u Drugom svjetskom ratu desilo, odnosno lekcije koje je Evropa naučila nakon Drugog svjetskog rata, postaće temelji ugaoni kamen modernog evropskog identiteta. Jedna od osnovnih ideja koja je oblikovala i koja determiniše taj moderni evropski identitet svakako je antifašizam. I on je u onom, na neki način, modifikovan u odnosu na onaj prvobitni model kada se on oslanjao isključivo na ono što je bila nacistička Njemačka i ono što su te ideje fašizma i pobjeda nad fašizmom nakon Drugog svjetskog rata. Međutim, vremenom će te ideje postati mnogo šire i one će obuhvatati borbu protiv svih oblika sukobljavanja sa nekom vrstom različitosti. Na taj način treba posmatrati taj moderni antifašizam koji se pojavio u Evropi i da on u suštini predstavlja svaki oblik diskriminacije, svaki oblik borbe protiv nejednakosti, borbe protiv različitosti i svega onoga što Evropa kao jedno multinacionalno, multikulturno i multietničko društvo predstavlja. 1945. godine Njemačka je 9. maja potpisala kapitulaciju. 5 godina kasnije francuski ministar inostranih poslova Robert Schuman predstavio deklaraciju kojom su udareni temelji ujedinjene Evrope. Pitali smo da li se Evropa danas može pohvaliti da je carstvo antifašizma. U Evropi danas postoje društva koja nisu toliko tolerantna, koja se razvijaju potpuno suprotno onim idejama Evropske unije o Evropskoj uniji različitosti, o Evropskoj uniji koja prihvata svaki oblik različitosti. Tako da i te ideje antifašizma moraju na neki način da se modifikuju, moraju da se prilagođavaju novom vremenu. U tom smislu, I te ideje, na neki način ljevice i komunizma u Evropi isto tako nastaju kao odgovor upravo na te desničarske pokrete koje se javljaju u Evropi. Što se tiče Crne Gore, mi tu imamo malo specifičnu poziciju zato što crnogorsko društvo i proces tranzicije u neko demokratsko i otvoreno društvo nije potpuno završen i ovdje imate razne neke pojave koje, ajde kažem, u političkoj teoriji ne možete potpuno jasno da postavite u ovaj dio ili ovaj dio ili ovaj dio. Tako da u Crnoj Gori, pored skoro 30 godina političkog života, vi nemate još jasno definisane te ideje ljevice i ideje desnice. Vi ovdje imate neki, ajde kažemo, mazdont sa mnogim političkim partijama koje manje više pripadaju nekom centru i koje u odnosu na situaciju malo skreću lijevo, malo skreću desno. Tako da nemate tu još neku jasnu političku profilaciju koja bi mogla da definiše i na neki način da da odgovor i na ova pitanja koja se odnose na te savremene identitetske izazove i Evrope, ali isto tako i crnogorskog društva. Da nije te desnice, možda bi se i komunisti malo smirili, a ovako, naš, komunisti su ipak časni ljudi, najčasni ljudi koji mogu biti našli. Kakvi god da su danas Evropa, Balkan, Republike bivše Jugoslavije, kada je riječ o antifašističkom nasljeđu, nemaju se čega stidjeti. Jugoslovenski antifašizam je svakako važan dio tog evropskog antifašističkog pokreta, naročito u Drugom svjetskom ratu, zato što je on predstavljao izraz jednog širokog pokreta
takozvane narodno-oslobodiločke borbe i, naravno, komunistička partija i revolucija koja je izvršena tokom drugog svjetskog rata predstavljaju temeljnu vrijednost i temeljni stav, odnosno temeljnu snagu tog cijelog pokreta. Međutim, ideje koje je narodno-oslobodilački pokret baštenju tokom drugog svjetskog rata su važan dio tog nasljeđa evropskog antifašizma. To je prije svega nulta tolerancija prema svakom vidu diskriminacije. Ne treba zaboraviti da je Jugoslavija, odnosno najpredratni period prije drugog svjetskog rata, između dva svjetska rata, sa pravom od strane komunističke partije nazivan tamnicom naroda. Ljudska prava i sve ono što su bile vrijednosti modernog društva tu sigurno nisu poštovane i komunistička partija je u suštini na toj ideji, na tim vrijednostima izgradila i ono što će biti njihov izraz i što će biti njihova ponuda svim ugnjetenim narodima na prostoru bivše Jugoslavije. I sa takvom jednom idejom u suštini narodno-oslobodilački pokret je mogao da ima takvu snagu. Ne treba zaboraviti da je narodno-oslobodilačku borbu Jugoslavije povela komunistička partija sa ograničenim resursima, nekoliko hiljada ljudi, nekoliko hiljada članova je bilo, da bi se to na kraju pretvorilo u jedan opštenarodni pokret koji je mogao u suštini da iznese tu revoluciju. Međutim, isto tako, ništa od toga, siguran sam, apsolutno ne bi bilo da nisu postojale te ideje koje su mogle da budu kohezioni faktor i koje su bile u stanju da sve one različitosti koje su postojale u društvu bivše Jugoslavije u jednom novom sistemu, u jednim novim okolnostima, postanu kohezioni faktor i postanu vrijednosti koje će biti temelj nekog novog identiteta koji je bio u suštini neki identitet nove socijalističke Jugoslavije u kome je bilo mjesto za sve narode, za sve vjere i za sve etničke grupe. Borba protiv fašizma jugoslavenskih komunista počela je u Španiji. Gdje su, evo ovdje leže, tu su kosti narodnih heroja, španskih boraca. Veliki je doprinos Jugoslavije antifašizmu i pobjedi nad fašizmom u porobljenoj Europi. Ne zaboravimo da je pravde i da je pravo 13. jul. Ne bi bio crnogorski pravde, bio bi evropski. Bio bi svjetski, jer toga dana, kad je sva Europa klekla, kad je izgubila nadu, kad su je gazili, javlja se masovni otpor fašizmu. Ali i to kad je najveći fašizam, to je nezabilježeno. Marks je neđe rekao, Crnoj Gori zov slobode traje 100 godina. A da ne pominjem ja šta su onda posle Marksa savremenici govorili o 13. julu, o borbi crnogorskih i jugoslovenskih komunista, partizana prije svega. Dok je partija bila jaka, svi ti unutrašnji procesi, sve te unutrašnje nesuglasice su na neki način mogle da se održavaju i da se pravi neka, ajde kažemo, ravnoteža između različitih nacionalizama, različitih pokreta koji su onemogućavale jačanje te ideje jugoslovenstva. Međutim, već od 60. godina ti nacionalistički pokreti su sve jači. Oni su naročito aktivni prvo u Srbiji, kasnije i u Hrvatskoj. Postoji mnogo različitih tačaka na kojima se može prepoznavati taj porast nacionalizma i komunistička partija na neki način to je rješavala, što bi se reklo, po kratkom postupku. 66. godine imate smjenu Aleksandra Rankovića koji je na neki način bio simbol tog srpskog nacionalizma, ako ga tako možemo nazvati. Kasnije imate pojavu hrvatskog proljeća, jačanje tog hrvatskog nacionalizma koji je završio manje više na identičan način kao i ovaj srpski nacionalizam. I dok komunistička partija postoji kao jedna jaka, centralizowana organizacija, sve su te stvari mogle da se na neki način kontrolišu. Međutim, ono što je po meni osnovni problem bio u svemu tome je što svaka ideja ne može da se konzervira. Svaka ideja mora da se nadograđuje, mora da se usavršava i mora da na neki način se prilagođava vremenu u kome živimo. Komunistička partija, po mom dubokom uvjerenju, nije imala
na neki način osjećaj za te stvari. Ne možete vi ideju antifašizma, ideju bratstva, jedinstva i svega onoga što predstavlja temeljne vrijednosti jugoslovenskog društva posmatrati na isti način 45. ili 66. ili možda 74. ili kasnije 80. godinama. Komunistička partija nije imala unutrašnje snage da se reformiše i da mijenja te ideje i zbog toga su na neki način pod raznim formama i te nacionalističke ideje isplivale i došle do izražaja i na neki način oživile. Zbog toga se i dešava to što se desilo 90. godina. U toj jednoj atmosferi dešava se na neki način i evolucija tog crnogorskog antifašizma i tog crnogorskog odnosa prema tim nekim vrijednostima. Nesumnjivo da su te vrijednosti u Crnoj Gori ostale jake, da su one i 90. godina imale neku svoju vrijednost i da su one preživjeli, što se vidi konačno i po onim što danas imamo na crnogorskoj javnoj sceni. Međutim, mislim da isto tako kao što u jugoslovenskom primjeru nije bilo nekog nadograđivanja tih ideja, na isti način se to desilo u Crnoj Gori, onda imamo 90. godine, koje nam na neki način dođu kao lakmus papir svih onih stvari koje se dešavaju, odnosno onih unutrašnjih procesa, jer vi da bi vidjeli u suštini snagu jednog društva, da bi mogli da vidite koje su to neuralgične tačke tog društva, vi morate da dođete u neku kriznu situaciju. 90. godine su svakako bile jedna od kriznih situacija i koje su dozvolile da na površinu izađu različiti procesi, različite društvene grupe, različiti pojedinci, njihove ideje. I nažalost, pokazalo se da snaga tih ideja koje su bile utemeljene 45. godine nisu imale tu moć prilagođavanja i nisu bile spremne za jedno novo vrijeme koje se desilo 90. godine i zbog toga smo po mom dubokom uvjerenju imali sve te stvari koje su se desile tada. Ne učini drugome što ti nije bilo da se tebi učini. Pazi, zlo i kao i fašizam, on ne može biti iskorijenjeno. Ali se ja nadam da će društvo, ne samo da će svijet biti tako organizovan da ga što više sprečava, da ga onemogućava. Inače, ljudi se rađaju različiti. Neko se rodi kao kriminalac, kao što neko darovit, neko se rodi da ne voli drugoga. U ljubavi ima granica, u mržnji nema. I kad nešto zarazi nekom mržnjom, onda nema. Znači, onda je stvarno, to više nije ljudsko biće. Ako je to, ja vjerujem u budućnost, prije svega budućnost za fizičkim mladim ljudima. Kad imate mlade koji bilo kakav oblik različitosti doživljavaju kao prijetnju za sopstveni identitet, potpuno je očekivano da će mlad čovjek koji nije svjestan takvih stvari na neki način osjetiti ugroženost sopstvenog identiteta i prvi mehanizam koji on ima i način na koji on brani svoj identitet, to je neki otpor prema bilo kom obliku različitosti. To su neki stereotipi, to su neki tradicionalizmi i narativi protiv kojih se mi moramo boriti. Dok ne dođemo u situaciju da mladi ljudi prihvate različitost u bilo kom obliku. Ali kako im prenijeti tu informaciju? To je dugotrajan proces u kojem mora da se uključi čitavo društvo. Ojđe, vojko, drugarice, opleti mi ruka. U mjesecu kada istorija bilježi kristalnu noć, tog 9. novembra 1938. godine, nacistička Njemačka počela je progon Jevreja, drugih naroda i neistomišljenika, zbog čega od 95. godine prošlog vijeka bilježimo Međunarodni dan borbe protiv fašizma i antisemitizma, kao poziv na prestanak mržnje, opomenu, a ne mrtvo slovo na papiru, dali smo odgovor zašto antifašizam. Važan odgovor za podsjećanje prošlim, a opomena svim generacijama koje dolaze. Garice, opleti mi rukavice, opleti mi dvoje, troje. Man!
Akşamluk je turski izraz za večernji razgovor ili druženje u sumrak. Akşamluk je i naziv muzičke manifestacije koja se šesti put održava u Rožajama i to uvijek u predvečernjim satima. Obično se organizuje sredinom jeseni u novembru. Od prvog Akşamluka na ovoj svojevrsnoj muzičkoj reviji nastupaju poznati interpretatori ljubavne pjesme Sevdalinke i Kara Sevdalinke. Vesna Hadžić je dugogodišnja solistkinja radio televizije Bosne i Hercegovine. Uređivala je emisije o Sevdahu, a u Rožaje ne dolazi prvi put. Vodila je program, pjevala i bila prateći vokal kolegama. Koncert je bio prelijep, orkestar je predivan. Što se tiče organizacije, zaista vrhunska organizacija. O publici da ne govorim, o Rožajskoj, Rožajcima kao ljudima ne treba puno ni govoriti. Dovoljno je samo reći Rožajci i kogod je bio, zna o čemu govorim. Svakog dana jedno ropče stajalo kraj šadrvana. Kako vrijeme prolazi. Ivan Milinković, bivši pjevač grupe Legende, prvi put dolazi u Rožaje. Oduševljen je Akşamlukom jer mu je Sevdalinka u srcu. I evo prilika je htjela da se sete ljudi da dođem i ono što mi je najlepše da budem na Rožajskom Akşamluku zato što sam ja neko ko je pobornik dobre pesme, zdrave pesme i večera se pokazalo kroz energiju, kroz ono što ti se vraća, ono što samo mi možemo na sceni da doživimo, kakva je publika prvo posvećena, ima strpljenja da sluša i da sasluša i da te nagradi ako zaslužuješ. Hvala Bogu dragom da smo zaslužili bili, da smo prošli lepo i nagrađeno. Na Rožajskom Akşamluku prvi put učestvuje Refija Muslić. Dolazi iz Sarajeva i ne krije zadovoljstvo i zahvaljuje se organizatorima na pozivu. I stvarno sam oduševljena jer i ja vodim jedno udruženje već 12 punih godina, Saraj Sevdah u Sarajevu, tako da smo na istim talasnim dužinama. Znači, Sevdah putuje, Sevdah se živi i večeras je stvarno bila veće posebna, čini mi se. Tako, bile su publike jako puno, popunjena dvorana i lijepa kulturna publika koja je propratila sve učesnike koji su izvodili Sevdalinku sa aplauzima i oni sa pjesmom također pratili pjevače. Tako da su mi utisci jako lijepi i poželjela bih da ponovo, ako Bog da i dogodine, se vidimo na 7. festivalu. Čuj me draga, nešto ću te moliti, nemoj mi se u komšiluk udati. A što je to Sevdah? Sevdah se može okarakterisati kao pjesma uspomena, ljubavi, života i najljepših ljudskih osjećanja. Arapski savda, što znači ljubav, zapravo ime za neku tečnost koja kruži ljudskim tijelom i u različitim situacijama izaziva različitu emociju i radost i tugu. Hvala.
Podgrička solistkinja starogradske muzike i sevdalinki Tanja Šeter često je viđena gošća na muzičkim manifestacijama baš u Rožajama, pa kaže da je tamo sad već domaća. Na Rožajskom makšamluku je ipak prvi put, što je posebno veseli. Zadovoljna sam što su tu, upoznala sam nove neke kolege koje nisam ranije znala, divne ljude, jedna publika koja je velikog, širokog srca, koja nas je sve prihvatila fantastično, uživali su sa nama, pjevali su sa nama i stvarno ne postoji nigdje ništa ljepšeg nego kada muzika spaja ljude. Ja se ovdje osjećam kao u svom domu jer Crna Gora, čitava Crna Gora je moj dom. Voljelo se dvoje mladi, šest mjeseci, godinu. Kad su htjeli da se uzmu, da se uzmu, aman. Rožaj u svom rodnom mjestu uvijek se vraća i mladi pjevač Neno Murić. Svoju emociju, kada dođe u zavičaj, ne može da sakrije. Izvodili smo uglavnom po dvije pjesme i vjeruj mi, na obje sam u jednom trenutku zastao i zamalo mi je suza krenula. To je sasvim logično, dugo sam odsutan. U publici sam vidio puno poznatih ljudi, moje rodbine, komšija, prijatelja i vrlo emotivno. Isto, imao sam osjećaj da se vraćam nakon mnogo godina i opet zatičem one ljude koji me podsjećaju na djetinjstvo, na neka ljepša vremena. Koncert je bio jako dobar i muzičari su bili perfektni. Izvođači koji isto kao da su birani godinama, večera su se sastali i zaista je funkcionisalo isto kao da smo svi jedna velika porodica, jer nam fali zaista emocije, fali nam više ljubavi, fali nam solidarnosti, fali nam malo više osmijeha. I nadam se da će se ovo brzo ponoviti. Mjesec, mjesec iznad Rožaja, pita gdje sam ja, vrelo i vraza žubori. Svaki talas progovori, još me čeka ljubav u rožajskoj zori. Još me čeka ljubav u rožajskoj zori. Prvi koncert davne 72. godine prošlog vijeka Hamit Ragipović Besko održao je sa makedonskim ansamblom upravo u Rožajama. Povratak je pun uspomena, jer je upravo tu, kako kaže, dobio krila da se već 4 decenije bavi muzikom. Oduševljen je reakcijom publike, ali ga to od Rožajaca ne iznenađuje. Tradiciju treba gajiti, poštivati, edukovati nove generacije, naravno. Ali, pazi, Rožaj je poznato kao musafirski grad koji baš da prima putnika, namjernika, komšiju, dosta, svoje građane i svih iz regije čitave. Dakle, Rožaj je ostao kao jedan jedini grad na teritoriji bivše Jugoslavije, koji je srcem primio svakog. Noće tužno plače, još tužnije ječi. Noće tužno plače, još tužnije ječi. Svaka a ljepotu je osjetila rožajska publika u svakom trenutku, dok su se smjenjivali izvođači na sceni.
Ja sam bez riječi oduševljena. Posebno mi je drago što ima i vidim i sa strane iz Bosne, mojih Bosanaca naravno. I daj Bože da bude ovakvih manifestacija što više i što češće. Bilo je veliko zadovoljstvo prisustvovati ovom festivalu naših sevdalinki i bravo za organizatora Beću Kujevića. Vokalne soliste pratio je orkestar Teferić. Direktor festivala je Sulejman Beća Kujević, koji je bio i kreator ove manifestacije prije 8 godina, dvije su pauzirali zbog COVID pandemije. Mi ćemo i u buduće ovog dana staviti s ovom manifestacijom i na taj način čuvati se do linku i dati doprinos ova, jer ona čini identitet našeg naroda. Mnogo je bitno da i mlađe generacije, večera sam vidio puno publike mlađe generacije koje pjevaju pesme, sevdalinke, znači znaju tekstove, slušaju u moru ovog šunda i kiča, to je ohrabrujuće. Nije vol za mene! Organizator Rožajskog akšamluka je Centar za kulturu, pokrovitelj opštine Rožaje. Prijatelji festivala su Bošnjačko vijeće i organizacija prava autora muzike Crne Gore. Medijski pokrovitelji bili su Radio Televizija Crne Gore i Radio Televizija Rožaje. Bravo!